Prikupljanje i obrada novinske dokumentacije nekada je bila izuzetno težak i komplikovan posao. Nije reč samo o tome da je to podrazumevalo prelistavanje i seckanje hiljade i hiljade stranica iz novina i časopisa, već i pretraga takve arhive često bila veoma naporna. O prostoru potrebnom za skladištenje dokumentacije da i ne govorimo, ali pojava kompjutera sve je promenila, posebno kako su rasle softverske i hardverske mogućnosti PC-a. Pre 4 godine u Beogradu je osnovana EBART medijska dokumentacija, koja je nesumnjivi lider na tom polju u regionu Balkana. Njihova novinska arhiva broji negde oko 600.000 tekstova iz dnevnih novina i časopisa, kompletno indeksiranih i izašlih u periodu od 1. januara 2003. godine do danas. Svi ti tekstovi mogu se pretraživati putem interneta, a na mreži se mogu naći 2 dana posle njihovog izlaska na kioske. U toku je projekat prebacivanja u elektronsku formu svih intervjua objavljenih u dnevnim novinama i časopisima od 1989. godine, a od skora je EBART medijska dokumentacija počela i sa arhiviranjem video sadržaja. Ipak, najvažnije je da korisnici vrlo lako mogu da koriste sve ove usluge. Oni mogu u svakom trenutku preko interneta da imaju pregled tekstova i analizu tekstova po događajima, manifestacijama, institucijama, ličnostima, čak i mestima, što je često vrlo zanimljivo. Znači, postoji nekih 12 pregleda na osnovu kojih vi možete da uđete što dublje u tekst. Na kraju postoji mogućnost full text pretrage, kažem na kraju, jer je uvek mnogo bolje da idete, da suzite ono što tražite, da ne biste dobili kao rezultat par hiljada tekstova. Koliko je ovaj projekat dobro zamišljen, svedoči činjenica da je Ministarstvo kulture Republike Srbije dalo podršku za uključivanje 24 najveće narodne biblioteke u Srbiji u program korišćenja usluga dokumentacije, a postoji i veliko interesovanje biblioteka i arhiva iz okolnih zemalja za međusobnom saradnjom.